Pečić, lep sada potez, šansa prečka. Igrač sa brojem 15. Evo i prvo. Ozbiljnije, pokušaj. Minut nije prošao godicu Šova. Gosti u radnički. U 15. Lazović. Dobar presing i onemogućavaju napade Crvene zvezde. Evo sada dobre šanse. Miloše, dobra prilika, ali Aleksić iščupao ovu situaciju i uspeo da odbrani. Milijaš, bravo u ruke golmana Aleksića. Milijaš i još jednom Aleksić. Milijaš, odličan udarac i još lepša intervencija Aleksića. Igra, šansa za Boču, brani Aleksić, jedan i drugi put, sjajno je sada Aleksić se obranio. Petrović, centar, šut. Branimir Aleksić pokazuje zašto je golman reprezentativno. Beka metalca, Babić, brani Aleksić! Kratak zalet Ružičića, brani Aleksić! Bodilako je osa Morire, evo šanse, fantastična intervencija Aleksića. Morire osa, Vulićević, centar šut, sjajan Stevanović, kakva je intervencija Branimira Aleksića.